U sali Skupštine opštine Šid danas su podeljeni ugovori u okviru programa pomoći za izbjegla i raseljena lica koja žive na teritoriju opštine Šid. Reč je o mini grantovima za stambeno zbrinjavanje porodica. Ugovore je uručio predsjednik opštine Šid, a o samom programu nešto više rekao je Nebojša Ilić, pomoćnik predsjednika zadužen za ovu problematiku. Danas je opština Šid i povereništvo za izbjegla lica opštine Šid svečano predalo, uručilo ugovore za 17 korisnika izbjeglih lica za građevinski materijal, odnosno za mini grant u vrijednosti do 200.000 dinara, što je znači ukupno nešto oko 3 miliona i 400 dinara za porodice i korisnike koji su u prethodnom periodu po konkursima dobili, odnosno kojima je kupljena seoska kuća na prostoru opštine Šid. Mi smo negdje u septembru pozvali ove korisnike i obećali smo da ćemo za novu godinu da im završimo javnu nabavku, isporuku, i tako je se i desilo. Evo, danas smo im predali svečane ugovore i hoću da kažem da je to jedan samo od poslova koje smo obavili za naše izbjegle i interraseljene lice, odnosno porodice naših građana. Podelom ugovora u sali opštine Šid završen je program pomoći za izbjegle i raseljena lica na teritoriji opštine Šid za 2020. godinu.